Zakon o strancima izazvao je veliko interesovanje javnosti jer značajno mijenja uslove za boravak stranih državljana u Crnoj Gori od vrijednosti same nekretnine do poslovanja i zapošljavanja. Postavlja se pitanje da li te mjere donose više reda ili udaljavaju strane rezidente, investitore i mlade preduzetnike. Tim povodom naši gosti su danas Mihail Bader, predsjednik odbora za turizam u Njemačko-Crnogorskom poslovnom klubu, i Mona Velman, Njemica koja je prije 4 godine u Crnoj Gori osnovala biznis, kupila nekretninu, a oni će jutro sa nama podijeliti svoja lična iskustva i čućemo od njih šta te promjene zakona znače za njih i koliko će ih udaljiti od naše zemlje. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala za poziv. Gospodine Bader, ajde da počnemo od vas. Ako ste saglasni, vi ste negdje 2 decenije skoro u Crnoj Gori. Koliko se upravo taj odnos prema strancima u našoj zemlji mijenjao za ove 2 decenije? Pa, ja bih rekao da do sada je bio to sve, ajde, onako ok. Mislim, što se tiče birokratija, tako dalje, to uvijek je bio teško da se dobije boravak i sve te stvari. Posebno kad ne pričate jezik, onda vama je još više težak. Ali to je i dio moj posao da kažem, da pomognem te ljudi da možemo to da uradimo. To je ok. Ali za ovaj novi zakon, što je sad u pitanje, mislim da ćemo imati veliki problem. Je ono što piše u ovom zakonu, prvo je protiv Evropske unije. Ima ljudi koji kaže da treba novi zakon, posto mi smo na put ka Evropske unije. To je ok. Ali taj zakon nama govori potpuno suprotno. Jer kao građan Evropske unije možete vi na bilo koje mjesto da živite i da radite. Znači, ne treba vama ni dozvolu za rad, ne treba vama ni za boravak, ni ništa. A ovaj zakon sad će svi ljudi, uključit će i one evropski ljudi, da oteže sve te stvari. I to je nešto što mene nije jasno. Mi smo na put ka Evropske unije, onda trebamo da olakšavamo dolazak evropskih građani u Crnu Goru, a ne naprotiv, mi ih izbacimo iz zemlja. Ovako je to, kod mene sad telefon svaki dan ne stoji, posebno što se tiče njemačkih zajednica, oni mene zove, kaže Mišel, šta je ovo, šta ćemo sada, nemamo mi nepokretnost koja vredi 200.000 eura, naprimjer, nemamo financijske mogućnosti da zaposlimo 3 radnike, bez obzira da treba 2 Crnogoraca, to je još druga priča. I oni ljudi ne znaju kako da ide dalje. Stvarno problematično u ovom momentu. Možda bi bilo zgodno da čujemo na primjeru gospođe Velman kako je ona došla u Crnu Goru, kako se to konkretno odražava na njen biznis i njenu nekretninu i da li će zbog ovoga morati da je napusti. Mi smo ovdje za 3-4 godina, mi smo kupili zemlju prošle 4 godina. Zbog Crna Gora, zato što mi volim, mi ljubavim Crna Gora. Ja imam malih kompani, mali firmu i ja ponudim online usluge za njemačke klijenta. I to je samo mali firme. I za nas to je dosta, ali mi nemamo kapacitet za dodatno zaposlenike i sigurno ne za Crnogorica, zato što oni trebaju kvalifikaciju, oni mora da razgovaraju njemačkoj i to ne može. Za nas to je katastrofa. I to je ono što Mona sad rekla, taj problem ima pogotovo svi. Znači, najveći dio imaju mali firma, radi sam sebe nešto, a sad kako Mona je rekla, ona ima klijenta iz Njemačke. Tako, ljudi koji su tamo zaposleni mora da pričaju njemački jezik. To je prvo. I mora da bude kvalifikovani. Znači, sad, ako treba 2 Crnogoraca, prvo treba da nađemo 2, a drugi još da bude kvalifikovani. To je skoro nemoguće. Mislim, i veliki svetski kompanija su krenuli sa 1 osobe. Ajde da pričamo od Apple. One su bili 2 osobe, u garažu su krenuli. Microsoft je bio 1 osoba. A mi sad od strance koji dolazi ovdje očekamo da ima 3 zaposleni. To je, rezultat će biti
da te kompanije koje su ovdje u Crnogoru, da zatvori svoj biznis i da napušte Crnogoru. Jer neće oni dobiti više boravak. To će biti rezultat. Da, mislite li onda da su ove mjere novog zakona nekako restriktivnije u odnosu na prethodnih 20 godina i da vam je možda bilo lakše, koliko god je bilo teško tada kada ste prvi put došli u našu zemlju, nego sada? Apsolutno. Apsolutno. Znači, nikad nije bio priča da kad otvarate svoju firma, da mora da imate 3 zaposleni radnike. Da bi bio to, Mona nikad nije bio stigla. Znači, ona je vidjela, one su stigli, svi, jer sad ne pričam samo od njemačkih zajednička, nego svi stranci su stigli pod tadašnjim uslovima. I dobili su boravak pod tadašnjim uslovima. A sad, da idemo ovako i da retroaktivno mijenjamo nešto, to je ne samo protiv Evropska unija, to je protiv svaka logika na cijelu svijetu. Primjer. Vi ste kupili nepokretnost prije 5 godina za 100.000 eura. Dobili ste boravak, živite ovdje, sve vama je ok. Po novi zakon, uslove za boravak na osnovu nepokretnost, vrijednost mora da bude 200.000 eura. I imate godinu dana da se prilagodite na novi uslovima. Izvinite, šta to znači? Morate sad da kupite još nešto? Ili da stavite još 2 spratovi, da stiže tržni vrijednost na 200.000 eura, apsolutno nemoguće. Te ljudi neće da dobije produženje boravak, jer ne ispuni uslove. Šta to znači? Ona mora da napušti Crnogora, ali oni su u Njemačkoj ili u bilo kojoj zemlji već su sve prodali. Nema ništa više tamo. Gdje će one da spava? Mislim, Njemačka će da primite ljudi, to nije problem, ali krenete sve iz početak. Morate kupiti nepokretnost gdje da živite, morate da prodate svoju nepokretnost u Crnogora, što možda nemoguće, posto nije legalizovanje, onda ne možete ni da prodate. Situacija vrlo, vrlo teško. Začarani krug. Da li ste imali neke sastanke sa donosiocima odluka i evo kazali ste da vam telefon ne prestaje da zvoni. Šta pitaju kolege iz Njemačke, ali prvo nam ovo za donosioce odluka. Znači, što se tiče njemačkih zajednica, one su ima svi ista pitanja, a mi smo kao Njemački crnogorski poslovni klub poslali pismo Ministarstvo unutrašnjih poslova, to već 3. novembra, evo, to je ovo. Za sada nismo dobili ni odgovor. Na taj pisma mi smo jasno rekli o čemu se radi, gdje su problema. Evo, naslov je vrlo, vrlo jasno, od integracija ka izolacija. I to je to. Dakle, od 3. novembra ove godine pa do danas, 19. novembra, 16 dana kako vi nemate odgovor od naših institucija. Šta da vam kažem. I juče smo to poslali svim medijama, verovatno je i u vaša redakcija ovaj pisma, možete da čitate i da vidite o čemu se radi, to je to. 16 dana, nikakav odgovor. Ukoliko vam ne odgovore, koji će biti vaši sljedeći potezi? Mi ćemo sad da vidimo da ne samo za njemački zajednica, nego i za svi ostalo, možda će da radimo jedna medijska kampanja, da dajemo te stvari lice. Znači da ima ljudi konkretno da kaže, ja sam Mona, ja živim ovdje 3 godina, ja imam uspješno biznis, ja ću sve da izgubim. I tako dalje, i tako dalje. I to ćemo da šerimo preko društvenim mrežama. Jer stvar je o tome, Mona živi ovdje za svojim mužem, ok, ali ima i familije koje su tu, djece koji ide u školu, koji su naučili jezik, evo kao Mona. One su se trudili da se integriše potpuno u našem životu, da kažem. To je velika šteta da te ljudi izbacimo van Crne Gore. A još jedna stvar, ukoliko smo mi član Evropske unije 2028. godina, svi može ovdje da živi bez dozvolu, bez ičega, tako mi izbacimo sad te ljudi za da dolazi nazad 2028. To nije logično. A još, to može i Mona da kaže, šteta već je tu. Znači, priča se i u Njemačku i svuda i ljudi kaže, neću sada investiram, ja ću prvo da čekam o čemu se radi, ovo nije stabilno i sve te stvari. Imam i te razgovora. Ljudi koji su bili spremni da kupu nepokretnost, da odvore svoj firma, sve to je sad... Dakle, pada interesovanje za Crnu Goru kao državu u kojoj je
se može investirati. Tako, mene nije jasno kako u ponedeljak ministar vanjskih poslova je rekao pred javnost da su njemački turiste i njemački investitori dobrodošli u Crnu Goru. A ovaj zakon govori potpuno nešto drugačije. Dakle, vi čekate adekvatne odgovore iz nadležnih institucija. Mi se negdje nadamo da ovo neće narušiti imidž Crne Gore i negdje je neće prekrižiti na listi željenih destinacija za ulaganje. Mona, vjerujem da ne biste voljeli da idete iz Crne Gore, ali ukoliko ovaj zakon bude izglasan, vi ćete prosto biti primorani da to uradite. Veliko problem. Ne znam šta onda. Mi smo sve prokupili u Njemačku, sve. Mi smo kupili ovdje zemlju, mi smo gradili kuće. Imam sad 7 magarce i ne znam gdje je treba da idem. Koliko je takvih porodica u Crnoj Gori? Koliko je njemačkih porodica u Crnoj Gori? Po javnim podacima MUP-a imamo 1200 Njemaca koji živi ovdje u Crnoj Goru, od toga skoro 500 na teritoriju opštine Bar. To nije malo. Mislim, kad vidimo drugi nacija, možda je malo, ali ukupno, mislim, 1200 ljudi i to su puno i familije. Mi imamo u školi u Mirkojevici oko 30-35 djeca. To je, mislim, to treba malo tu da pazimo. Ali, što sam rekao, ovo reklama što to pravi je katastrofalno. To je katastrofalno jer pokaže se da nismo stabilno, da mi menjamo neke stvari od dan do drugi i to je za moguće investitori vrlo, vrlo problematično. Ovo je tužna priča, ali tragično da smo došli na ta situacija. Nadamo se da ćete doći do rješenja, da ćete prije svega dobiti odgovor, što je negdje osnova svakog dijaloga i kulture i da ćemo popraviti sliku koju sada trenutno šaljemo. Mi smo spremni za dogovor. Naravno, treba da se nađe neke rješenje. Ja lično mislim da sve što ide retroaktivno uopšte ne dolazi u obzir. Znači, ljudi koji su sad u Crna Gora, koji su kupili nepokretnost na bilo koju vrednost, one trebaju da ostaju ovdje kod nas. Isto što se tiče firme. Znači, one su došli na tadašnji uslovima. Kad kupite vi auto prije 5 godina i bio je po zakonu da mora da ima euro 4, a sad je po zakon euro 5. Zamislite, danas vama neko kaže, a ovaj auto ima euro 4, a ne možeš više da ga voziš. To je isto ovaj stvar. Tačno isto. I to nemoguće. Jasni su mehanizmi o kojima pričate. Evo, mi ćemo pokušati da čujemo i obrazloženje s druge strane. Hvala vam najljepše na gostovanju.